Poruku bilo bi, ne, dobro, ja uvažavam sve što... Nakon prelijepog koncerta u centru Gračanice, kojim je jedan od najboljih izvođača Sevdalinke, Esed Kovačević, obilježio 30 godina profesionalnog rada i s tim povodom u kabinetu gradonačelnika Gračanice upriličen je prijem. Mi kao gradska uprava nastojimo podržati sve naše vrijednosti. Naš Esed je godinama ponos svih nas i neka zajedno obilježimo još brojne jubileje, istakao je gradonačelnik Gračanice Nusret Helić. Esed Kovačević se zahvalio na podršci te istakao da je nedavni koncert u centru Gračanice, gdje su se oni i njegovi brojni prijatelji skoro 3 sata družili sa Gračanijama, nešto što se teško može zaboraviti. Hvala na razumijevanju i hvala na podršci. Ja se nadam da ću i naredni jubilej biti živ i zdrav i da ćemo se družiti za narednih 40 i 50 i ko zna, možda i više godina. Hvala još jednom. Gradonačelnik Gračanice Nusret Helić je uručio Esedu Kovačeviću skroman poklon i obećao podršku i u narednom vremenu.